Poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori, gledate najnovije izdanje emisije Dvogled Zapadne Srbije. U narednim minutima podsjetit ćemo se tema koje su obeležile nedelju za nama. Održana je konstitutivna sednica Skupštine opštine Kosjerić nakon izbora koji su održani 28. marta. Za predsednika opštine izabran je Žarko Đokić iz SNS-a, a za zamenika predsednika opštine Gordana Josipović iz SPS-a. Za predsednika Skupštine opštine Tatjana Koković, SPS. Ubedljivu većinu u novom sazivu Skupštine opštine ima koalicija oko Srpske napredne stranke koja je osvojila skoro 69% glasova, odnosno 20 od 27 odborničkih mesta. Prema rečima funkcionera SNS-a, logično je bilo da staro rukovodstvo dobije podršku za još jedan mandat. Ovo mi je drugi mandat. Nadam se da sam opravdao poverenje naših građana čim sam na čelu Srpske napredne stranke kao prvi na listi dobio toliku podršku. Zahvalan sam svojim građanima, obećanja koja smo im dali ispunit ćemo do kraja. Tu sam za građane, stojim im na raspolaganju i neću ih izneveriti kao što nisam u prethodnom mandatu. Prioritet je popravka putne infrastrukture i kao što znate autoput nam je sve bliži i bit će nam mnogo lakše da dovedemo nove investitore strane i samim tim ćemo zaposliti naše nezaposlene ljude u Kosjeriću, to nam je jedan od većih problema i prioriteta. Novina ipak ima i to najviše u novom sazivu opštinskog veća u koji su ušli i uspešni lokalni privrednici. Taj tim smo takođe podmladili, gledali smo da to budu mladi i stručni ljudi i veoma mi je drago što je taj tim uspešno danas dobio i to veliki broj glasova, mogu vam reći i to, od 26 prisutnih odbornika na tajnom glasanju za predsednika Skupštine imali smo 22 glasa za. Boje opozicije u Skupštini branit će 7 odbornika. Najagilniji do sada bili su članovi grupe građana Čisti ljudi za čist Kosjerić. Ono što rekoh, ono što je dobro, mi ćemo podržati, što nije dobro, mi ćemo kritikovati, tražiti da se ispravi i sve ono što budemo radili bit će u interesu građana. Nas ne interesuje nikakva materijalna dobit, mi ćemo se čak odreći naših dnevnica u korist nekih humanitarnih stvari ovde u opštini, na prvom mjestu korist dece ili tako nečega. Tražit ćemo to i od ostalih odbornika ako budu hteli da i oni tako pođu za nama. Opština Kosjerić je najmanja opština u Zlatiborskom okrugu sa oko 12.000 stanovnika. Osim zagađenja, najveći problem je odlazak mladih, pa je pred novim starim rukovodstvom veliki izazov da takve tendencije bar ublaži. U Čajetini je održana 11. sednica Skupštine opštine. Pored usvojenih odluka o otuđenju građevinskog zemljišta u korist investitora, odbornici Čajetinske skupštine dali su saglasnost na izveštaj o radu javnog preduzeća Gold Gondola za prethodnu godinu, kao i izmene finansijskog plana Zlatiborskog ekoagrara i komunalnog javnog preduzeća Zlatibor za tekuću godinu. Prema jednoglasno prihvaćenoj odluci Čajetinske skupštine, za oko 200 lekara iz COVID sistema koji će boraviti u Zlatiborskom odmaralištu Golija, više takse neće se naplaćivati. 13 tačaka dnevnog reda 11. sednice bilo je posvećeno otuđenju građevinskog zemljišta u korist investitora iz Beograda, Kragujevca, Čačka, Užica, Crne Trave. Ukupan prihod od prodatih parcela je preko 900 miliona dinara. Prodato je 13 parcela po značajno većim cenama nego što su bile početne, tako da od tih 13 parcela opština Čajetina će prihodovati preko 900 miliona dinara, što znači da ćemo morati raditi novi rebalans budžeta i povećati sredstva za razne investicije koje su započete ili koje će biti započete u toku 2021. godine. Izglasana je odluka da se sredstvima investitora u zamenu za odbijanje doprinosa počne sa radovima na postavljanju fontane na jezeru u centru Zlatibora, kao i postavljanje LED rasvete u dvorani turističko-rekreativnog kompleksa Zlatibor. Odbornik pokreta za obnovu Kraljevine Srbije Aleksandar Pavlović je u delu za odbornička pitanja zatražio izveštaje o nedavno sprovedenim izborima za članove Saveta mesnih zajednica. To će biti na sljedećoj skupštini, ti rezultati će biti objavljeni, naravno ta dokumentacija se nalazi u mesnim zajednicama, znači skupština je samo donela odluku o raspisivanju izbora, a mesne zajednice su formirale svoje izborne komisije, sprovele čitav izborni postupak. Izbori su uspešno obavljeni u svih 21 mesnoj zajednici, izabrani su saveti mesnih zajednica,
i nadam se da će u najskorijem periodu biti izabrani i novi predsjednici mesnih zajednica, jer nas zaista očekuje veliki posao u ovoj godini. Na osnovu prethodnog rebalansa budžeta usvojene su izmjene u radu javnih preduzeća Eko Agrar i KJP Zlatibor, a usvojen je izvještaj o radu preduzeća Gold Gondola. Odbornici su jednoglasno usvojili odluku o ukidanju boravišne takse za 200 zdravstvenih radnika iz COVID sistema koji će boraviti u odmaralištu Golija. Prema rečima predsjednika Skupštine opštine Arsena Đurića, zahvaljujući budžetskom suficitu u 2021. godini će biti prostora za nove investicije i početak radova na sušičkim vrelima. U prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, nemačka kompanija AFT otvorila je fabriku autodelova u Priboju. U fabrici će biti zaposleno ukupno 400 radnika, a proizvodit će delove za Audi, BMW, Volkswagen i druge poznate automobilske brendove. Ukupna vrednost investicije je oko 6 miliona evra. Priboj napreduje velikom brzinom, a nemačka kompanija najavljuje mogućnost otvaranja još pogona u Priboju i tom delu Srbije, rekao je predsjednik Srbije prilikom otvaranja fabrike autodelova AFT u Priboju. Vučić je zahvalio svima koji su radili na tom projektu, dodajući da je država u prošlosti ulagala u Priboj, ali da je i tada bilo veoma teško dovesti investitore. On je rekao da su predstavnici nemačke kompanije AFT imali hrabrosti da tu otvore fabriku, verujući da će baš ovde napraviti profit, kao i da će zaposliti veliki broj ljudi. To su velike vesti, to su ne samo sjajni primjeri, to je radost za svakoga od nas ko voli Srbiju, ko voli ovaj deo Srbije, ko voli Priboj. Priboj zaista nevjerovatno kako napreduje i kada sam video hotel, ali posebno kada dođete u fabriku, jer od ove fabrike Priboj će imati više novca. Imaće više novca i za puteve i za ulice. A hoću pred svima vama da kažem šta je to što smo obećali i danas na sastanku sa predsjednicima opština, ali šta smo obećali gospodinu Dirku Krameru i Jensu Durovu, to je da ćemo da uradimo put od Kokinog Broda do Priboja, dakle to je 26-27 kilometara teškog puta, nelakog puta i da će da bude vrhunski put, da spojimo Zlatarsku i Zlatiborsku regiju sa Pribojem, da ljudi lakše mogu da dođu do Priboja, da ljudi mogu da uživaju u lepotama Priboja, ali i da naši investitori mogu neuporedivo lakše da rade. Koristim ovu priliku odmah na početku da se zahvalim svima na ogromnoj podršci koju sam doživeo proteklih godina i mjeseci ovde i uprkos teškim nekim okvirnim okolnostima, pre svega mislim na korona, krizu i tako dalje, uspeli smo da ostvarimo naše zacrtane ciljeve. Evo vidite danas ovde ova prelepa zgrada. Fabrika je izgrađena na površini od 15.000 metara kvadratnih za nešto manje od godinu dana. Ima 6.300 kvadratnih metara korisnog prostora. Nakon prijema, sertifikacije i obuke, posao je dobilo 160 radnika, od kojih su 70% žene. Veliki broj njih prvi put je zasnovao radni odnos upravo u ovoj fabrici. Plan je da do kraja godine bude zaposleno ukupno 250 radnika, a krajnji cilj je da fabrika ima 400 zaposlenih. U našoj kompaniji će se realizovati intenzivna proizvodnja, ali plan je da se izgradi i sopstveno razvojno odeljenje, između ostalog za automatizaciju procesa. Iz tog razloga uspostavit ćemo saradnju sa našim školama, kako srednjim, tako i visokoškolskim jedinicama koje postoje u Priboju. Danas je lepo biti Pribojac, rekao je predsjednik opštine i podsjetio da je donedavno situacija bila gotovo bezizlazna, a Priboj nazivan dolinom gladi, kada je bio na dnu lestvice po proseku plate, a na vrhu po stopi nezaposlenosti. Priboj je bio opština u koju ni sami Pribojci nisu verovali, rekao je Lazar Rvović. Tada nam je od strane gospodina Aleksandra Vučića rečeno, mora se Priboj pomoći, moramo dati šansu Priboju, moramo imati jedan novi Priboj, mora imati jedna nova šansa za ceo ovaj deo Srbije. Evo danas smo svedoci tog jednog novog Priboja i hvala vam gospodine predsjedniče na tome. Danas je otvoren i kompleks terme koji obuhvata istoimeni hotel sa 4 zvezdice u centru Starog Priboja koji se prostire na 5000 kvadratnih metara. Posjeduje spa i wellness centar u Pribojskoj banji i predsjedničke vile sa bazenima, sportskim terenima i zoološkim vrtom.
Grad Užice raspisao je javni poziv za Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se za 2021. godinu. Ova inicijativa pokrenuta je pre dve godine sa ciljem uređenja javnih površina, uglavnom mikrolokaliteta, na bazi zahteva samih građana. Izabrane projekte koji se odnose na uređenje sportskih terena, dečjih igrališta, šetališta, pešačkih staza i sl. Grad Užice ove godine podržat će sa 1.000.000 dinara po pojedinačnom projektu. Javni poziv otvoren je do 30. juna. U toku prethodne godine na inicijativu samih građana preko programa Udružimo se urađeno je 18 projekata na teritoriji grada, pa između ostalog upravo zahvaljujući ovom projektu godinama devastiran prostor pored stare škole u Gorjanima priveden je nameni i sada je to jedino uređeno igralište za decu u ovoj užičkoj seoskoj mjesnoj zajednici. Baš dosta imamo ove dece male, pa zbog toga sam i kao inicijator bio da se to uradi makar nešto lepo za njih da imaju da provode vreme nego uz kompjutere i telefone i to. A dnevno, na dnevnom nivou na igralištu je oko 20 ih stalno ima, nego sad malo škola, ali više su u podnevnim časovima su tu. Ima i rasveta je urađena. Da, rasveta je pravi pogodak. Da se zahvalim gradu i gradskoj upravi što su nam pružili priliku da ovakav neki projekat možemo da odradimo mi kao građani ovoga sela i u njihovu pomoć da renoviramo igralište za decu ovo. Ovo je pravi pogodak. Ove godine smo završili 18 malih projekata, to je ukupno, do sada smo uradili kroz Užički program lokalnog partnerstva oko 30 malih projekata i nisu to u finanskom i građevinskom smislu veliki projekti, ali ono što je važno jeste da su to želje naših ljudi da u svom neposrednom okruženju, a opet i sredstava koje oni plaćaju, što je vrlo važno od poreza na imovinu, uradimo te stvari koje oni žele. Za projekte koji će se ove godine realizovati po programu Udružimo se, danas je raspisan javni poziv i otvoren je za prijavu zainteresovanih građana do 30. juna. Danas je dobra prilika da pozovemo naše sugrađane da podnesu nove inicijative. Sam javni poziv trajeće do 30. juna ove godine i pri čemu će naši sugrađani za sve one tehničke stvari imati pomoć i gradskih službi nadležnih i pre svega našeg javnog preduzeća Užice Razvoj. Prošle godine imali smo za ove namene budžet od 10 miliona dinara, imali smo dodatnu podršku kao primjer dobre prakse u Srbiji projekta reforma poreza na imovinu koji finansira švajcarska vlada od 4,5 miliona i na taj način smo uspješno završili 18 malih projekata. Za realizaciju projekata Udružimo se u ovoj godini u Užičkom gradskom budžetu opredeljena su sredstva od 10 miliona dinara. Maksimalan iznos sredstava pojedinačno po projektu do 1.000.000 dinara, a pre svega obaveza naših sugrađana jeste volonterski rad i to u visini do 10% ukupne vrednosti projekata i to je jedna dodatna vrednost ovog projekta. Ovi projekti se rade na javnim površinama i to jeste jedan od osnovnih uslova da to bude gradsko zemljište, a drugi uslov jeste da je najmanje 20 ljudi koji pokreću inicijativu da su to redovne poreske platiše. Program reforme poreza na imovinu, a čije deo projekat Udružimo se od septembra mjeseca ove godine ulazi u novi projektni ciklus, pa se u naredne dve godine očekuje i dodatna finansijska podrška za program Užičkog lokalnog partnerstva Udružimo se. Dečije odeljenje opšte bolnice u Čačku dobilo je novi inkubator i infuzionu pumpu od humanitarne organizacije Sabor Srbije iz Vankuvera. Donacija je vredna 11.600 evra, a nova savremena oprema učinit će kvalitetnijim lečenje najmlađih pacijenata. Predstavnici firme Hapel iz Beograda, koja se bavi prodajom medicinske opreme u ime humanitarne organizacije Sabor Srbije iz Vankuvera, dopremili su nove medicinske aparate dečijem odeljenju opšte bolnice u Čačku. Ova humanitarna organizacija svake godine donira značajna sredstva za jednu zdravstvenu ustanovu u Srbiji. Naši ljudi koji tamo žive, oni se generalno svake godine dogovore koji će grad, znači ove godine u februaru izabrali su Čačak, pa će onda da se dogovore u toku godine koji će grad biti sledeće godine. Tako da to je između njih, ono prošle godine je bila bolnica u Pančevu. U dogovoru sa lekarima koji se brinu o zdravlju najmlađih sugrađana nabavljena je oprema koja najviše nedostaje dečijem odeljenju. Novi medicinski aparati svojim kvalitetom odgovaraju visokim standardima i potrebama svake bolničke ustanove.
Inkubator firme Dreger je jedan zaista zlatni standard što se tiče kvaliteta opreme, a sam aparat namenjen je za terapiju najmlađih pacijenata, znači odnosi se na novorođenčad koja su obolela, znači ne govorimo o zdravim novorođenim bebama koje se nalaze u porodilištima, znači za lečenje novorođenčadi i odojčadi mlađeg uzrasta. Što se tiče drugog aparata koji smo dobili, radi se o infuzionoj pumpi firme Braun, koja je takođe zlatni standard u domenu te vrste aparata i mi je koristimo na dečjem odeljenju, ali i na drugim odeljenjima intenzivnim negama za veoma precizno doziranje lekova i tečnosti koje su potrebne u terapiji dece. Direktor opšte bolnice u Čačku, dr. Miroslav Sretenović, istakao je da je svaka donacija važna, a posebno ona koja se tiče zdravlja najmlađih sugrađana. Drago nam je što je ove godine naša bolnica izabrana za ovako vrednu i značajnu donaciju koja će sigurno poboljšati kvalitet naše usluge i pružiti veliku pomoć našim najmlađim pacijentima. Svaka donacija opštim bolnicama je vrlo značajna, ova spada u red vrlo onako vrednih i značajnih donacija. Nadamo se da ćemo i dalje biti u prilici da razvijamo našu saradnju i da ovo neće biti kraj njihovih aktivnosti što se tiče naše bolnice. Članovi humanitarne organizacije Sabor Srbije iz Vankuvera, koju predvodi Dragan Paunović, nisu zaboravili svoju domovinu. Punih 10 godina pomažu bolnicama u Srbiji, donirajući sredstva isključivo za dečija odeljenja. Za novu školsku godinu 2021-2022 planira se upis 120 učenika u srednju ugostiteljsko-turističku školu u Čajetini, a predstavljanje škole osmacima sprovedeno je drugačije u odnosu na prethodne godine. Praksa je pokazala da se veliki broj mladih sa područja opštine Čajetina, kao i susednih gradova i opština, upravo odlučuje za ovu srednju školu. Srednje škole na nivou cele Srbije u protekloj školskoj godini nastavu su sprovodile po takozvanom kombinovanom modelu. Ugostiteljsko-turistička škola u Čajetini jedna je od retkih koja je imala mogućnost organizovanja praktične nastave koja se odvijala po hotelima i agencijama na Zlatiboru i u Užicu. Shodno tome, učenici su bili u prilici da u nedeljama kada je predviđena online nastava prisustvuju časovima vežbi i praktične nastave. Mi smo radili u okviru škole niz ispitivanja, radili smo upitnike koje smo slali i roditeljima i nastavnicima i učenicima da dobijemo nekakve povratne informacije što se tiče samog ovakvog načina organizovanja nastave. Dobili smo te podatke. Te podatke ćemo izneti na tim našim sednicama i nastavničkog veća i školskog odbora i znači izvući ćemo određene zaključke iz svega toga. Na osnovu rezultata i uspeha učenika na završnim ispitima i na osnovu njihovog uspeha iz 6., 7. i 8. razreda formira se broj bodova za svakog učenika i popunjavaju se liste želja. Za ovu godinu planirano je upisivanje 120 učenika u 4 odeljenja. Jedno odeljenje činiće kombinacija od po 15 učenika kuvara i konobara koji će se školovati po sistemu dualnog obrazovanja. Preostala 3 odeljenja su 4-godišnjeg obrazovnog profila i to turističko-hotelijerski tehničar, komercijalista i kulinarski tehničar. Vršit ćemo upis učenika po dualnom obrazovanju i to je zaživelo kod nas u potpunosti. Imamo sklopljene ugovore sa hotelima na Zlatiboru kao što su Hotel Palisad, Hotel Mona, Hotel Buket i tako dalje. Za ovu školsku godinu su potpisali ugovore kako se znači škola potpisala sa poslodavcima, tako su potpisali i učenici i njihovi roditelji također sa poslodavcima i to se u potpunosti poštuje. Učenici su jako redovni na praktičnoj nastavi i oni imaju odgovarajuću novčanu nadoknadu za to vreme koje provode na praktičnoj nastavi. Sa promocijom obrazovnih profila u svim osnovnim školama na teritoriji Čajetinske opštine i u cijelom regionu ugostiteljsko-turistička škola započela je 19. aprila. S obzirom da su se morale ispoštovati sve epidemijske mere, nije se ulazilo u učionice kod malih maturanata, već je promotivni materijal na flešu podeljen timovima koji se bave profesionalnom orijentacijom učenika. Sav taj materijal koji je, znači, dostavljen učenicima 8. razreda, mi smo se potrudili da u neku ruku
objasnimo koja je prednost upisa u naše škole. Prednost je naravno ogromna i velika. Prvo što su to veoma atraktivni obrazovni profili koji znači ne samo da su zanimljivi što se tiče samog nastavnog gradiva i samog načina izvođenja i organizovanja praktične nastave, gde imamo sigurno daleko veće mogućnosti organizovanja praktične nastave zbog samog znači Zlatibora, što je potreba za tim kadrovima velika. Znači, jako je velika potreba i za kulinarskim tehničarima, i za kuvarima, i konobarima, i turističko-hotelijerskim tehničarima. Organizovana takmičenja za učenike iz stručnih predmeta ove godine su izostala. U slučaju povoljne epidemiološke situacije sa početkom sljedeće školske godine, krenuće se i sa pripremama za buduća takmičenja, jer su planovi da se takmičenja sprovode ne samo na nivou Republike, već i u zemljama u regionu. A planom upisa za školsku 2021-2022. godinu predviđeno je da u Čačanske srednje škole krene oko 1300 učenika prvog razreda, što je broj na nivou upisanih prošle godine. Prehrambeno-ugostiteljska škola od ove godine nudi dva nova smera, za koja već ima zainteresovanih, a gimnaziju će od septembra pohađati oko 270 učenika prvog razreda upisanih na prirodno-matematički i društveno-jezički smer. Novu generaciju Čačanske gimnazije činiće 9 odjeljenja učenika upisanih na prirodno-matematički i društveno-jezički smer. Planiran je i upis oko 20 đaka na smer računarstvo i informatika, ali za sada nema dovoljno zainteresovanih. 4 odjeljenja prirodno-matematičkog smera sa 120 učenika i 5 odjeljenja društveno-jezičkog smera sa 150 učenika. Također smo planirali i jedno odjeljenje, kako se to kaže, učenika nadarenih za računarstvo i informatiku, koje treba da ima 20 učenika, s tim što je za to odjeljenje se u redovnoj proceduri, koja se inače obavlja pre prijemnih ispita koji idu redovno, prijavilo 8 učenika, a njih 6 je položilo taj prijemni ispit, tako da s obzirom da pravilnik Ministarstva prosvete predviđa da odjeljenje može imati najmanje 15 učenika, najverovatnije da ove godine to odjeljenje neće biti upisano. U prehrambenu ugostiteljsku školu učenici se mogu upisati na 7 profila, od kojih su 2 nova. Nadareni za grafičko crtanje i računarstvo moći će da upišu 4-godišnji smer tehničar za digitalnu grafiku i internet oblikovanje, a u okviru dualnog sistema obrazovanja ponuđen je i 3-godišnji smer operator za izradu nameštaja. Deca koja su sklona i koja imaju kreativnost i ideje ka tehničkom crtanju, ka oblikovanju, imaju viziju, znači kako će da neki komad nameštaja oblikuju, znači da li je u pitanju stolarski proizvodi, tapetarski, lakirerski i tako dalje, znači mogu da se opredele za taj profil. U škole smo upoznali većinu sa tim profilom, preko odeljenskih starešina odlazili smo i učenike upoznavali. Znači, upisujemo celo odeljenje 30 po tog operatera za izradu nameštaja, od toga je 21 po dualnom sistemu, a 9 je ono klasično. Polaganje testa iz srpskog jezika biće održano 23. juna. Test iz matematike planiran je za 24. a rešavanje kombinovanog testa za 25. jun. Rezultate završnog ispita osnovne škole objavit će 27. juna od 10 časova. Ukoliko budu imali žalbe, učenici ih mogu podneti u osnovnim školama istog dana od 10 do 16 časova. U Čačku je održano 63. republičko takmičenje u 10 naučnih disciplina. Mladi talentovani učenici prvo su polagali test, a zatim su branili naučno-istraživačke radove. Nadmetanje najuspešnijih upriličeno je na Fakultetu tehničkih nauka i na Agronomskom fakultetu, a domaćin je bio Regionalni centar za talente Čačak. Učenici 7. i 8. razreda posle učešća na regionalnom takmičenju stekli su pravo da svoje znanje odmeri na republičkom takmičenju. Mladi i talentovani učenici iz 9 regionalnih centara trudili su se da na najbolji način uz pomoć mentora napišu istraživački rad, ali da ga predstave jer se ocena formira i na osnovu testa ali odbrane rada. Pred početak takmičenja naši sagovornici su istakli da ipak imaju tremu s obzirom da treba da rad brane pred tročlanom komisijom.
Pisala sam sama rad, nastavnica je prepravljala ono što nije dobro, pa nadamo se da će da bude nešto. Malo nas je strah, imamo tremu jer je ipak republičko takmičenje, ali nadamo se uspehu. Takmičenje iz engleskog jezika i spremali smo se dosta, ali zato nisam i toliko uplašan s obzirom da idem i na regularno takmičenje iz engleskog i otkako sam malo se spremam, tako da bit će sve dobro. Pa više se nadam iz usmenog. Mada ja sam spremao i za pismeni, mislim da će sve to biti dobro. Mislim da će test dobro da prođe, zadovoljna sam kako je ispao rad, odbrana. Nije prisutna trema kod je. Jeste malo. Da li iz pismenog ili usmenog? Iz pismenog više. Pa ja se takmičim iz engleskog, spremili smo rad ono veoma brzo, ja sam očekivala da ćemo duže, ali očekujem da se lijepo provedem i družim. Republičko takmičenje po naučnim disciplinama i okviru kalendara takmičenja Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Nastupilo je 110 talentovanih učenika iz Beograda, Vranja, Bora, Loznice, Kragujevca, Pančeva. Naši učenici cele godine školske pohađaju nastavu u Centru za talente iz različitih oblasti. To su upravo ove oblasti koje imaju i na takmičenju, tako da se one pripremaju sa svojim nastavnicima i sa svojim mentorima van institucija. To su mentori na institutima, fakultetima, različitim drugim firmama koje su strukovno vezane za tu oblast koja njih zanima i pišu te naučne istraživačke radove. Tako da dobro su se spremili, odlične su rezultate pokazali na ovom regionalnom takmičenju, tako da očekujemo da će biti dobri i sada na državnom. Nadamo se. Sama ideja je zasnovana na tome da deca cijele školske godine se bave istraživanjem i da na bazi tih istraživanja iz disciplina za koje su zainteresovani rade istraživačke radove pod vođstvom mentora koje mi izaberemo. Kad kažem mi, mislim da regionalni centar Čačak obuhvata Moravički okrug, a da ostale delove Srbije obuhvataju drugi centri. Mi nalazimo mentore, mi anketiramo đake i onda oni sa mentorima rade istraživanja. Cilj današnjeg takmičenja je da se mladi uvedu u postupak pisanja istraživačkih radova. Nakon proglašenja najuspešnijih osnovaca, sljedeće nedelje biće upriličeno i republičko takmičenje za srednjoškolce u Pančevu. Staklenoj ambalaži. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. Da složite kocku vaših problema, da poboljšate kvalitet življenja, izaberite put koji nema prepreka. Psihijatrija i psihoterapija, Psihoart, Ristović Užice, već 20 godina sa vama. U Međuopštinskom istorijskom arhivu u Čačku predstavljeni su dosadašnji rezultati projekta Razvoj komunikacije u Zapadnom Pomoravlju. Ovo istraživanje podržalo je i Ministarstvo kulture i informisanja Republike Srbije.
Rad na projektu Razvoj komunikacije u Zapadnom Pomoravlju usmeren je na istraživanje, prikupljanje, vrednovanje i digitalizaciju arhivske građe u periodu do Prvog svjetskog rata, ali i posle tog vremena. Protekle godine u septembru priređen je okrugli sto kada su istraživači i stručni saradnici postavili okvire naučnog istraživanja. Ono što na ovom projektu trenutno radimo, to je pregledavanje arhivskih fondova najstarijeg perioda do 1912. godine. U početku smo se fokusirali na Kneževsku kancelariju kao najbogatiji fond i tu pronašli ipak jedan deo građe koja pokazuje kako su se razvijale komunikacije. Državni savet kao centralni organ koji je donosio značajne odluke o svemu pa i o komunikacijama bio je drugi vrlo značajan fond iz koga smo uspjeli da pronađemo desetine dokumenata koje osvetljavaju situaciju u Zapadnom Pomoravlju. Za istraživače je bilo interesantno da se istraži 19. vek i u tom periodu razvoj saobraćaja. Među dokumentima pronađeni su pisma u kojima se pojedinci obraćaju ministrima kako bi uticali na razvoj saobraćajne infrastrukture. Također, značajni fond Ministarstva unutrašnjih dela. Cilj je pre svega da istražimo što više arhivske građe koja se odnosi na zadatu temu u arhivu Srbije, u arhivima gradova Užice, Čačak, Kraljevo, Kruševac, Kragujevac, da tu arhivsku građu prezentujemo u vidu kao što to sada radimo, jel, na ovaj slideshow i na jednom skupu našem, i da je predstavimo jednom zborniku arhivske građe koji će biti objavljen, ja se nadam, do kraja godine. Ovo je druga godina istraživačkog rada na projektu. Krajem jula bit će priređeni simpozijum, a kao rezultat celokupnog istraživanja na jesen će biti objavljen zbornik arhivske građe radova. Predstavnici Nacionalne asocijacije turističkih agencija apelovali su na krizni štab i državu da dozvoli realizaciju izleta, ekskurzija, rekreativnih nastava i drugih đačkih putovanja koja su ugovorena do 15. marta 2020. godine. Ugovorena vrednost đačkih ekskurzija procenjuje se na više od 20 miliona evra. Reč je o putovanjima koje treba da se realizuju na teritoriji Srbije i da je skoro 200 agencija koje se prevashodno bave dečjim i omladinskim turizmom u velikom problemu, kao i svi koji su posredno uključeni u tu oblast turizma, od prevoznika, hotelijera, animatora, rekreatora. Agencije su se obraćale državnim organima i kriznom štabu, ali nikada nisu dobile odgovor. Odgovor na ovaj dopis nismo dobili, ni sada posljednji put, ni prošli put kad smo ga slali. U Ministarstvu prosvete su nam rekli da dok god ne dobiju odobrenje kriznog štaba da je moguće realizovati ovu vrstu putovanja, oni ne mogu da pošalju školama zvaničan dopis, a škole bez tog dopisa ministarstva, odnosno bez odobrenja ministarstva, ne usuđuju se da krenu u realizaciju ovih programa putovanja. Ovo je pitanje za krizni štab koji nije uvažio ni jedan naš predlog. Na primjer, jedan od naših predloga je bio, ja to kažem, da danas je u Kolubarskom okrugu 7 zaraženih i ne postoji ni jedan razlog da deca iz tog područja ne mogu da putuju. Mi smo i to predlagali kao model da po regionima, da se prati tamo gde situacija. Su mirna slika, da možemo da ta putovanja po regionima realizujemo. Međutim, ni na to nismo dobili odgovor. Do 15. marta 2020. godine ugovorena su višednevna putovanja za oko 150.000 učenika na ekskurzijama i nastavi u prirodi, a ostalo je nerealizovano preko 600.000 noćenja u hotelima i pansionima na teritoriji Srbije. Ako ekskurzije ne budu realizovane do sredine juna i u jesenjem periodu, može doći do problema u povraćaju novca jer mnogi hoteli ili agencije ne rade. Da ćemo imati problem da od hotelijera koji također ne rade već dug period, izvršimo povraćaj sredstava, a onda ćemo svi doći u vrlo ozbiljnu situaciju, odnosno sve turističke agencije. Međutim, iz Ministarstva prosvete su kategorični. Nema ekskurzija do daljnjeg, odnosno do stvaranja bezbednih epidemioloških uslova. Sve preventive, kao i epidemiološke mere zaštite, donose se na osnovu preporuka kriznog štaba, saopštavaju iz Ministarstva prosvete.
Turistička organizacija Zlatibor počela je sa promotivnim aktivnostima po gradovima Srbije, najavljujući na ovoj planini bogatu letnju turističku sezonu. U naredne tri nedelje Zlatibor sa svojim potencijalima predstavit će se u preko 10 većih gradova Srbije. Letnja turistička sezona na Zlatiboru se polako zahuktava. A šta će ovog leta biti aktuelno na najposećenijoj domaćoj turističkoj destinaciji, građani Šapca imali su priliku da čuju i vide u sredu, kada je turistička organizacija Zlatibor održala prezentaciju na gradskom šetalištu u Šapcu. Šabac je među prvim gradovima kojima se Zlatibor u okviru ovog karavana predstavio. A kako je bilo i očekivano, Šapčani su iskazali veliko interesovanje da ovo leto provedu na omiljenoj domaćoj turističkoj destinaciji. Prema najavama, svi lokaliteti su spremni da dočekaju turiste, a od ove sezone posetioci Zlatne planine mogu uživati u novom izgledu Kraljevog trga, dok je kao atrakcija koju nikako ne treba propustiti predstavljena vožnja novootvorenom Gold gondolom od centra do vrha Tornik. Turisti koji godinama posećuju našu planinu uglavnom su upoznati sa lokalitetima na Zlatiboru, među kojima prednjači Stopića Pećina, muzej na otvorenom Staro selo Sirogojno, vodopad u Gostilju, Dino i Avantura park, tu su od prošle sezone i El Paso City na Vodicama koji odlično radi, a tu je i nova atrakcija na Zlatiboru, Gold gondola. Ove sezone ova investicija lokalne samouprave je za sada prevezla veliki broj putnika i verovatno mi smo uvereni da će ona u narednom periodu biti glavna atrakcija ove letnje turističke sezone. Ona povezuje sam turistički centar Zlatibora sa najvišim vrhom Tornikom. Na oko 9 km koliko trasa traje iznad Zlatiborskih proplanaka i Ribničkog jezera pruža turistima zaista nezaboravan doživljaj, tako da će vjerovatno biti turistička atrakcija broj 1 ove godine na Zlatiboru. Brojnim Šapčanima Zlatibor je omiljena turistička destinacija. Nisu retkost ni oni koji svaki slobodan trenutak koriste da uživaju u svežem planinskom vazduhu i slasnim gastronomskim specijalitetima. A činjenica da Zlatibor ima ponudu za različite platežne mogućnosti i ukuse, kao i da je bezbedan u zdravstvenom smislu, svrstava ovu planinu u najpoželjnije turističke destinacije i ove godine. Kako smo od Šapčana mogli čuti, ovog leta biraće Zlatibor. A pitali smo ih i koji su im omiljeni zlatiborski lokaliteti. Bio sam na Zlatiboru, bio sam sad za Novu godinu, lepo sam se proveo, planina je jedna od najlepših naših, mogu da kažem. Omiljeno mesto na Zlatiboru mi je centar grada i jezero. Obilazila sam Tornik, vozila sam se gondolom do vrha Tornika i super je. U znak zahvalnosti za vernost Zlatiboru, turistička organizacija je pripremila iznenađenje za posetioce štanda, pa svi koji su se o ponudi letnje sezone informisali i tom prilikom fotografisali u fotoramu za Instagram i označili turističku organizaciju Zlatibor, učestvuju u nagradnoj igri za vožnju Gold gondolom. Nakon uspešne promocije u Šapcu, turistička organizacija Zlatibor nastavlja sa istim aktivnostima i po drugim gradovima širom Srbije. Sudeći po svemu, bit će ovo još jedna uspešna godina za turistička na Zlatiboru. Festival Deca među narcisima 29. po redu završen je svečanim proglašenjem najboljih dečijih radova i uručenjem nagrada, druženjem sa pesnicima, glumcem Draganom Jovanovićem i koncertom Tijane Dapčević i Leontine Vukomanović. Organizator festivala je Sportski centar Čajetina uz podršku prijatelja manifestacije, a pod pokroviteljstvom opštine Čajetina i turističke organizacije Zlatibor. Pesnici za decu, učesnici festivala Deca među narcisima, predviđaju sjajnu budućnost Čajetinskom festivalu u njegovoj misiji širenja lepe reči, negovanju jezika, tradicije, ali i stvaranju novih prijateljskih veza među decom literatama. Sami ste bili svedoci da je program bio vrhunskog kvaliteta, da su deca bila presrećna, da su bila tako svečano i obučena i toliko su doneli radosti u ovaj lepi gradić da prosto mogu slobodno da kažem da ćemo željno iščekivati već sledeći festival. Ono naravno što najviše radi jeste njihova angažovanost, jer samim tim što su poslali gotovo 1000 radova na ovaj festival i da su to radovi pristigli svih država u okruženju, govori o značaju ovog festivala, govori o imenu našeg dragog Ćupe koji je zaslužio pre svega da nas okuplja u ovoj jednoj kulturnoj vatri oko ovog izvorišta na kojem ćemo duše napojiti, na kojem ćemo okrilatiti da bi mogli dalje da letimo u nova iskušenja.
Od skoro 900 pristiglih dečijih radova, KUM je proglasio 49 najboljih. Zahvaljujem se organizatoru što me pozvao i ukazao mi poverenje što me proglasio za KUM-a festivala. Što se tiče dečijih talenata, mislim da su, to se slobodno stvarno može reći, da su svugde isti. Talenti su svugde, talenti, bez obzira su na planini ili u ravnici, bilo gde da žive. I to se pokazalo i u ovim radovima koje sam pregledao i bio sam presrećen što sam u tim svim radovima video jedne iste poruke, ljubavi, saosećajnosti, hrabrosti i tako. Prva nagrada u kategoriji priče pripala je Sergeju Joviću iz osnovne škole Stefan Nemanja iz Niša, a nagradu mu je uručio glumac Dragan Jovanović. U kategoriji poezije prvu nagradu su osvojili Ljubica Pantić iz osnovne škole Milutin i Draginja Todorović iz Kragujevca i Saša Gordić škola Sveti Sava iz Ljubinja. Apsolutni pobednik festivala bio je Nemanja Jevremović iz osnovne škole Filip Filipović iz Beograda. Takođe je nagrađena i škola iz Kragujevca Milutin i Draginja Todorović, koja je poslala najviše radova, 176, a organizator je dodelio i specijalnu nagradu za kolektivni rad osnovne škole Milivoje Borović iz Mačkata, odeljenju 7. i 8. razreda. Koncert Leontine Vukomanović i Tijane Dapčević zasladio je ovu lepu literarnu priču, kao i druženje sa Draganom Jovanovićem, koji je strpljivo izlazio u susret mališanima da fotografijama ovekovače i susret sa njim. Dan mladosti obeležen je u Užicu. Delegacije Gradskog odbora Subnora Užice, Subnora Sevojno i Gradskog odbora SPS-a Užicu polaganjem venaca i cveća ispred biste maršala Tita u dvorištu Narodnog muzeja Užice obeležile su ovaj nekada opštenarodni praznik koji se u staroj Jugoslaviji slavio i kao Titov rođendan. Nekada se na stadionu JNA u Beogradu slivala nepregledna reka pionira i omladinaca koji su 25. maj obeležavali i kao dan rođenja tadašnjeg doživotnog predsjednika, ali i kao dan mladosti. Dan mladosti je bio, kažu, rođen Titov. Nije to bio Titov rođen, ali izabran jedan dan kome se radovali svi mladi, deca od najmanjih, od Pačića pa do fakulteta. U svakom gradu, opštini, najmanjem mestu organizovani su sletovi, deca su se tome radovala, nošena je štafeta. Štafeta mladosti je svaki put polazila iz drugog mesta i druge republike. Štafetu su Titu s prigodne čestitke i želje uručivali najbolji omladinci i omladinke. Bilo je veliko zadovoljstvo, praktično jedan celo polugodište, sva odelenja, svi đaci su vežbali sledske vežbe i odvajali se dani određeni i to je bilo čast i zadovoljstvo. Istoriju moramo uvek da pamtimo, jer bez kulture i sećanja na prošlost nema ni budućnosti. Lepo ovo da se setimo nekog perioda, nekog drugog vremena, neke stabilnosti, sigurnosti koja je bila u tom periodu, dan koji je bio posvećen mladosti, dan koji je propagirao mlade, sreću, radost, zadovoljstvo, druženje. Nadam se da u nekom narednom periodu ćemo nastaviti također da obeležavamo. Užice je nekada nosilo Titovo ime. Možda baš i zbog toga grad na obali Đetinje ima obavezu da sačuva sećanja na ovaj nekada važan dan u istoriji mladih Jugoslovena. Pa tako je. Svojevremeno grad Užice je bio jedan od gradova u bivšoj SFRJ koji je pored naziva grada imao i naziv, kao što svi znate, Titovo Užice. Svojevremeno na trgu smo imali spomen bistu koja je sad premeštena ovdje u muzej. Prosto ovo je bilo stecište Užičke republike, jedina slobodna teritorija u porobljenom Evropi u tom periodu, tako da definitivno Užičani treba da se seće ovog dana. Štafeta mladosti uvedena je 1945. godine na predlog omladine Kragujevca. U prvoj Titovoj štafeti učestvovalo je 12.500 omladinaca koji su pretrčali 9.000 kilometara. Od 1957. godine na Titovu inicijativu ovaj događaj proglašen je za Dan mladosti. Posle duge pauze zbog koronavirusa, Gradsko pozorište u Čačku ponovo je otvorilo vrata i to premijerom. Premijera predstave o Gilgamešu upriličene u sredu na sceni Gradske biblioteke Vladislav Petković Dis. Priča o Gilgamešu protkana je pitanjima koje su aktuelne i danas, a bila su postavljene i pre više od 4000 godina o smislu postojanja sveta, susret sa smrću.
Glumci ističu da je ovo do sada najzahtevniji komad koji su radili. Vrlo sam uzbuđena. Mnogo sam i ponosna. Tako da ovo je neko naše treće čedo Gradskog pozorišta Čačak. Trudimo se da svaka produkcija bude što kompleksnija. Do sad je ovo najzahtevniji projekat, odnosno predstava sa cijelim autorskim timom i kostimografom i scenografom. Do sad smo se dovijali. A svaka predstava bude živ organizam pa dalje raste, ako se mi budemo time bavili, a nadam se da hoćemo, tako da ćemo biti sve spremni u sadržajnom smislu. U organizacionom sve je tu, čim smo mi tu. Tako da što se tiče težine i trajanja i potražnje za jezikom, pa i zalogaja o kom ste pitali, mislim da je to najvažnije, ako bilo o čemu treba da pričamo i sada i u predstavi i nakon predstave, to je šta su ti ljudi tada pitali se. U proteklim mjesecima u odnosu na idejnu postavku na daskama za koje se veruje da život znače, glumci su zajedno s rediteljem tražili najbolji način da delo približe publici. Kada sam pogledao taj jedan prvi program gdje smo spojili prva dva čina, mi smo to tako podelili, sam shvatio da to zapravo jedna priča o tom intimnom činu nestajanja i nastajanja, koji u ovom trenutku u ne samo kod nas, nego i u svetu dosta, kako da kažem, banalizovan, zato što se smrt svuda pojavljuje sve više i više zbog ove pandemije. I shvatio sam da je prosto nemoguće, možda sam ja direktno hteo da izbjegnem aktuelnost smrti, ali ona indirektno bila sve vreme prisutna i onda se nekako protkala u sam koncept. Premijera je zakazana za sredu 26. maj u 20 časova, a prva repriza za 29. maj također u 20 časova, a o repertoaru i igranjima u junu ćemo tek govoriti, zato što taj raspored još uvek nije napravljen. O Gilgamešu je najstarije književno delo na koje se oslanjaju sve ostale napisane priče. Naime, ovo je bila dodatna motivacija da se glumci usmere na samu strukturu ovog dela, s obzirom na to da je simbolika primenljiva i na današnje vreme. U prostorijama Naučno-tehnološkog parka u Čačku predstavljena je monografija posvećena nekadašnjoj fabrici CER, autora doktora Sretena Popovića. Knjiga predstavlja razvojni put nekadašnje fabrike termotehničkih uređaja od osnivanja 1953. godine do privatizacije i njenog kraja 2009. godine. Iako su termoakumulacione peći ostavile najveći trag, delatnost fabrike CER bile usmerena na proizvodnju termotehničkih uređaja i montažu elektroenergetskih objekata. U vreme osnivanja u fabrici je radilo 93 radnika, a u zlatno doba CER-a 70. i 80. godina bilo je zaposleno i više od 2000. Autor monografije dr. Sreten Popović sa 18 godina 1958. godine zaposlio se u CER i od tada je pratio razvoj ove fabrike. U monografiji su prikazani usponi, padovi, ali i život CER-ovaca. Moja želja je bila da napravim jednu priču o CER-u. Kako je CER nastao, zašto je nastao, kako se razvijao, gdje mu je bio otprilike neki maksimum, kako je počeo da posustaje i kako je na kraju otišao u zaborav. Raspad države, ekonomska kriza, sankcije, bombardovanje 1999. godine uticalo je da fabrika koja je poslovala u proseku sa oko 1000 do 1800 radnika prestane da posluje. Možemo i slobodno reći da je fabrika CER osnovala i naše visoke škole i fakultet i da su oni u stvari bili inicijatori tog visokog obrazovanja u našem gradu, a sada imamo tu situaciju da inženjeri koji stižu sa visokoobrazovnih ustanova iz Čačka mogu da osnuju svoje kompanije u prostorijama Naučno-tehnološkog parka koji su nekada bile prostorije fabrike CER. Nakon predstavljanja monografije priređen je okrugli sto na temu razvoj investicijne opreme kao činioca ekonomskog razvoja. Cilj je podsjećanje na najznačajnije dobe CER-a, ali i na efekte savremenog investiranja u današnje vreme. Mi
Meštani Rudnika i Pranjana u Gornjem Milanovcu najavljuju nove proteste narednih dana zbog najave istraživanja nalazišta litijuma u ovom kraju. I dok predsednik opštine Gornji Milanovac kaže da će o eksploataciji odlučivati neko novo rukovodstvo za 10 godina, opozicija u ovom gradu traži hitno zasedanje Skupštine opštine i zabranu. Domaćinstvo Bralović na ovom imanju u Pranjanima nalazi se od 18. veka. Počeli su od drvene kolibe, a danas su napredno poljoprivredno gazdinstvo koje obrađuje 15 hektara zemlje, baveći se voćarstvom i stočarstvom. Dalje ambiciozne planove u razvoju etnoturizma ugrožava najava dolaska kompanija koje bi iskopavale litijum. Mi ovdje nemamo ništa osim što imamo prirodu i dobru zemlju i blagorodnu klimu. Mi ovdje živimo isključivo od poljoprivrede i malo od turizma. Ko će da nam dođe, koga da dovedemo kad ovde budu krateri od rudnika, kad se prospe sumporna i borna kiselina? Šta da mu ponudimo? Čašu vode sa ukusom sumporne kiseline ili šta? Voćku na koju je pala prašina od jelovine. Meštani Pranjena kažu za sebe da žive u centru sveta. Iz ovog sela putevi vode ka Čačku, Gornjem Milanovcu, Požegi, Mionici, Kosjeriću. Tu su i istorijske lokacije. Galoviće brdo sa kog je spaseno stotine savezničkih pilota, ali i Ravna Gora i Suvobor. Iako protiv sebe imaju moćne kompanije, kažu da se ne boje i da neće odustati. Ja smatram da je odbrana od ovih rudnika Suvoborska bitka. Ja lično mislim... Ono što je uradio Mišić te 14. godine, da mi moramo da uradimo danas. Da se zbijemo u jednu čvrstu pesnicu i da kažemo znamo da ne damo. Znači, to je naš slogan sa jednog, ali stvarno to je to. Zbog litijuma su do sada organizovali jedan protest, a novi su zakazali za 6. jun u Koštunićima. Ako nas, to je isele odavde, jer su to najavili, o čemu ćemo da pričamo? Naš će da isele, šta ćete vi u Čačku? Mi ćemo pod pritiskom možda morati da prodamo, a svi iz okoline će morati da se isele sa torbom stvari, da traže Miokovčani kuću i za petla i za kravu i za sebe. To mora da shvate svi ljudi iz ovog kraja. 200 km u krug je zagađenje vazduhom. Pre njih protest će se održati i na Rudniku u subotu 29. maja. Podršku okupljenima najavili su i meštani Ljiga, Topole, Gornjeg Milanovca i Kragujevca. Topola je na intervenciju opštinskih čelnika skinuta sa liste mesta gde će se istraživati litijum. Tome se nadaju i Rudničani. U Užicu će se od 4. do 9. juna održati 25. Jugoslovenski pozorišni festival, prvi koji se organizuje u Srbiji od početka epidemije koronavirusa pod motom Vreme straha i podviga. Užička publika videće 5 pozorišnih ostvarenja iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Festival će se održati u strogo pridržavanje epidemioloških mera, a predstave će moći da gleda najviše 150 gledalaca, umjesto uobičajenih 600. Jubilarni 25. Jugoslovenski pozorišni festival će biti realizovan u dosta skromnijem izdanju nego do sada. U takmičarskoj selekciji biće izvedeno 5 umjesto 7 predstava, koliko je po propozicijama predviđeno. 5 predstava koje smo vam mi odabrali, nadam se da će zadovoljiti vaš ukus, odnosno ukus užičke publike i gostiju na čelu sa predstavom koja ima dodatno značenje za grad Užice s razlogom i prirodno, a to je putujuće pozorište Šopalović, za koje je također uloženo jako puno produkcijskih i organizacionih napora. Za ovaj festival grad Užice je izdvojio 3,5 miliona, a Ministarstvo kulture 2 miliona i 700 hiljada dinara. Verujemo da umetnost uspeva da prevaziđe granice i oplemeni svakog čoveka, čoveka otvorenog srca, makoliko nam se ponekad činilo da je to jedan sizifovski posao. Nažalost, zbog epidemije, odnosno pandemije koronavirusa, prošle godine nismo bili u mogućnosti da realizujemo jubilarni 25. festival, ali smo zbog velikog truda uloženog u selekciju predstave doneli odluku da ove godine pod uslovom
da bude pandemija pod kontrolom, održimo dva festivala. U Narodnom pozorištu Užice najviše žale što ne mogu širom da otvore vrata za publiku, ali i naglašavaju da je ovo prvi pozorišni festival koji će biti održan posle velikih problema koje je sa sobom doneo COVID-19. Naša publika voli i žao mi je, najveći žal mi je i dalje što ne možemo da otvorimo salu potpuno. Mi smo prošli godišnji festival upravo pomerali, zato nadajući se da će moći što više ljudi i vas i ostalih da vidi, ali nažalost to je svega manje od četvrtine sale će moći da se koristi da bi se ispoštovale sve mere koje predviđa zakon i uredba Vlade Republike Srbije. U svom jubilarnom 25. izdanju Užički festival trebalo je da bude svečan i slavljenički. Umeđu vremenu svet je zadesila korona, sve se okrenulo, pa umesto slavlja sa festivala poručuju kao odgovor ovo nesrećnom vremenu. Još smo živi i još smo tu. Poštovani gledaoci, ovo je bilo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije. Ostanite uz program televizije La Plus. Hvala na pažnji i doviđenja.